i meni je veliko zadovoljstvo da je grad Beograd dao veliki doprinos unapređenju ove institucije, svemu što se radi, uz fondove Evropske unije, uz naravno izdvajanje iz budžeta Republike Srbije. Ovde su prisutna i velika izdvajanja iz budžeta grada. U poslednjih nekoliko godina preko 70 miliona dinara je iz budžeta grada uloženo u ovu instituciju, a treba da kažem i to da grad nije osnivač ove institucije, da ovo nije, da kažemo, gradska nadležnost, gradska obaveza, već republička, ali mi tako ne možemo na to da gledamo. Grad Beograd mora da ulaže u zdravstvene institucije koje su u Beogradu, u kojima se leče deca, u kojima se pružaju usluge građanima ne samo Beograda, već i čitave Srbije. Od 2001. godine iz gradskog budžeta je u zdravstvene ustanove uloženo preko 2,5 milijarde dinara. Negde polovina toga je uložena u institucije kojima je sada osnivač grad, u domove zdravlja, u kliničke centre, a polovina toga je uložena u institucije koje su republičke. Tu jednostavno nema razdvajanja nadležnosti, to je jedan od prioriteta.